Kličite od radosti Gospodu, pravednici. Čestitima priliči da mu pevaju hvalospev. Zahvaljujte Gospodu lirom. Svirajte mu na liri od 10 žica. Pevajte mu novu pesmu. Umilno svirajte i kličite od radosti. Jer pravična je reč Gospodnja i pouzdana su sva njegova dela. On voli pravednost i pravdu. Puna je zemlja ljubavi Gospodnje. Nebesa su rečju Gospodnjom načinjena. Sve mnoštvo na njima dahom usta njegovih. On morske vode na kup sabire i okean stavlja u spremišta. Neka se sva zemlja boji Gospoda. Neka svi žitelji sveta strahuju od njega. Jer on reče i sve postade. On zapovedi i sve se pojavi. Gospod razbija naume nezabožaca. Sprečava namere naroda. A naumi Gospodnji ostaju doveka. Namere njegovog srca kroz sva pokolenja. Blago narodu čiji Bog je Gospod. Narodu koji je izabrao sebi za posjed. Gospod sa neba gleda i vidi sve ljude iz svog prebivališta na sve žitelje zemlje motri. On koji je svima sazdao srce i proniče sva njihova dela. Ne spasava cara mnoštvo njegove vojske. Ne izbavlja ratnika njegova velika snaga. Uzalud se od konja nadati izbavljenju. Ne pomaže njegova velika snaga da se umakne. Oči Gospodnje na onima su koji ga se boje, na onima koji se u njegovu ljubav uzdaju, da ih izbavi od smrti i održi u životu u vreme gladi. Naša duša Gospoda iščekuje. On nam je pomagač i štit. U njemu nam se raduje srce, jer se u njegovo sveto ime uzdamo. Neka tvoja ljubav bude na nama, Gospode, jer se u tebe uzdamo.